Gospode Bože Svedržitelju, izvore dobara sunce pravde, one koji su svetli, ti si u tami, koji su obasjao si svetlosti spasenja, javljanjem Toga, Sina jedinorodnoga Gospoda Boga našega. Nama nedostojno darovao si blaženo očišćenjem, svetom krštenjem, božanstvenom osvećenju, životvornom pomazanju. I sada si blagovoleo da nanovo rodiš vodom i duhovnom krštenom slugu svoga i da mu podariš oproštaj zagrešenja. Stoga, Gospodar, milosrdni care nad svima daruj, u pečat dara svoga, svetog svemoćnog duha, kome se klanjamo i pričajući svetim telom i časnom krvlju Hrista Tvoga, sačuvaj ga u svom osvećenju, čvrsti ga u pravoslavnu veri, izbave duha obećnih dela njegovih, spasonosti i strahopoštovanje prema Tebi, sačuvaj dušu njegovu u čistoti i pravednosti, da bi svakim svojim delom i svakim svojom reču gađao Te i postao sin i naslednik Tvoga nebeskoga carstva, s tim Bog naš, Bog koji miluje i spasava i Tebi slavu uznosim Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek.